A, bogati izzete, kako se ona zvala, vaša brigada? Jel' ono prva udarno-bježanijska hercegovačka brigada, jel' tako? Kao prvo, danas slavimo formiranje čete, a ne brigade. A kao drugo, zvali smo se prva jurišno-logistička četa trećeg udarnog bosansko-hercegovačkog bataljona. A Boga te izvete, kako ste uspjeli da spojite to logističko i jurišno? Jeste to jurišali po selima i otimali seljacima hranu? Nikad! Nikad partizani nisu otimali hranu od seljaka! Mi dođemo u selo, kažemo zdravo drugovi seljaci, imate li malo vode, toliko smo gladni da ne znamo gdje ćemo spavat. Bolan, otimaju se seljaci u čijem ćemo apartmanu odsjestiti.